Bratstvo ne poznaje granice, slogan je i naziv karavana turske opštine Bajram Paša, koji je u Sjenici organizovao kolektivni iftar za oko 2000 ljudi, sjeničana i gostiju iz okolnih gradova. Video snimkom prenosimo dio atmosfere. Zanimanje u Belediye, Bajram Paša opštini tamo.
bu gece kendisini konuşma yapmak için yüksek alkışlarla sahnemize davet ediyorum efendim. Selamun Aleyküm. Ramazan şerif mübarek olsun. İnşallah da ga sprovedete u zdravlju i rahatluku. Selamim našeg brata, predsjednika, gradonačelnika Azma. Organizovano samo sa strane Bajrambaša opština, ovo je bratski, između dvije opštine organizirano. Selamim njegovu ekipu, selamim brata našeg Šemsudina Kučevića Tutina, predsjednika. Gostima u Sjeničkoj hali sportova obratio se predsjednik opštine Hazmo Mujović, istakavši zadovoljstvo što su iftaru prisustvovali i Bošnjaci i Srbi, a što predstavlja ogledalo Sloge u kojoj žive i rade. Nakon iftara u Sjeničkoj hali sportova priređen je kulturno-umetnički program. Nastupili su izvođači iz Bajrampaše i Sjenice uz koncert Hanke Paldum.